U skladu sa aktuelnim zakonom o obaveznom zdravstvenom osiguranju iz 1997. godine, na osnovu kojeg uposlenici kojima poslodavac nije uplatio doprinose za obavezno zdravstveno osiguranje gube pravo na zdravstvenu zaštitu izuzev hitne, nacrt novog zakona predviđa reorganizaciju institucija zdravstvenog osiguranja u smislu da se uspostavlja jedan, odnosno jedinstveni federalni zavod zdravstvenog osiguranja, dok će se kantonalni zavodi prestruktuirati u kantonalne službe ovim zakonom očekujemo da ćemo stvariti uštede u zdravstvenom sistemu, što ćemo otvoriti prostor da povećamo prava pacijenata na ostvarivanje zdravstvene zaštite na teret zdravstvenog osiguranja i također očekujemo da će se smanjiti broj neosiguranih osoba. Nacrt zakona o obaveznom zdravstvenom osiguranju prema riječima Peršića usmjeren je u potpunosti na građane, odnosno pacijente, i predviđa da uposlenici čiji poslodavci nisu izmirili svoje obaveze zadrže pravo na zdravstvenu zaštitu, a troškove liječenja snose poslodavci. Ukoliko poslodavac ne uplačuje doprinose svojim uposlenicima, da uposlenici i dalje ostvaraju pravo na zdravstvenu zaštu, izuzev naklade i na plaću tokom bolovanja, s tim da se onda obaveznik uplate doprinosa, odnosno poslodavac, direktno tereti da snosi troškove liječenja svojih uposlenika, a to ga u isto vrijeme ne oslobađa od toga da mora da uplati doprinose za zdravstveno osiguranje. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine je usvojila nacrt zakona o obaveznom zdravstvenom osiguranju i putila u parlamentarnu proceduru. Naravno, zakon treba tu proceduru proći, odnosno usvajanje u formi nacrta, zatim i prijedloga uz javnu raspravu. Veliku korist imali bi po najviše građani, odnosno pacijenti, jer usvajanjem zakona ujednačila bi se prava osiguranika bez obzira u kojem kantonu žive. Pacijenti bi u neku ruku mogli birati gdje žele da se liječe. Peršić ističe da nacrt novog zakona o zdravstvenom osiguranju predviđa uspostavljanje jedinstvenog centralnog fonda zdravstvenog osiguranja u Federaciji Bosne i Hercegovine, bržuje efikasniju zdravstvenu zaštitu i stvarno izjednačavanje prava svih pacijenata na području cijelog entiteta.